Non c'è, ste vite in Italia stessa. Poginuli u raketiranju grada Zagreba na 2. i 3. svibnja su Damir Dračić, Luka Skračić, Stjepan Krhen, Ivanka Kovač, Ivan Markulin, Ana Mutevelić i Ivan Brodar. Se per godina kada su Barbaresa Banije poslali zvončiće na grad Zagreba. Ne ponovila se nikad nikome, pa ni nama. Drugo, danas je i dan 29. obljetnice pogibije 13 hrvatskih redarstvenika, 12 u Borovu selu i Franka Lisice u Zadru. Znači 13. Ono što želim reći, vjerojatno ćete me pitati za nemili događaj jučer, pa opet uhitrin odmah. Na obilježavanju 25. obljetnice u Bljesku.